Porodična kuća Dejana Dragijevića, prvooptuženog za stravično ubistvo dvogodišnje Danke Ilić, danas je mjesto sablasnih scena i neispričanih tragedija. Nalazi se zaključana dok se na njenim zidovima nalaze 3 umrlice koje svaka nosi priču o nizu nesreća koje su pogodile ovu porodicu. Događaj koji su se odigrali 7. februara u naselju Banskog polja kod Bora šokirali su Srbiju. Tada su Dejan Dragijević, njegov kolega Srđan Janković, radnici lokalnog vodovoda, najprije udarili malu Danku Ilić službenim automobilom. Umjesto da traže pomoć, odlučili su da sakriju svoje zlodjelo. Prema optužbama, djevojčica je kasnije ubijena, a njeno tijelo još uvijek nije pronađeno. Ovaj užasan događaj pokrenuo je lavinu tragedije u porodici Dragijević. Samo 2 mjeseca nakon Dankine smrti, porodicu Dragijević pogodio je još jedan gubitak. Mlađi brat Dejana Dragijevića, Dalibor Dragijević, preminuo je 7. aprila u policijskoj stanici. Prema zvaničnim izvještajima, Dalibor je doživio srčani udar. Njegova iznenadna smrt dodala još jednu složenost već komplikovanom slučaju i dodatno uzburkala emocije u maloj zajednici Zlota. Nešto više od mjesec dana kasnije, 15. maja, porodicu Dragijević zadesio još jedan udarac. Svetlana Dragijević, majka Dejana i preminulog Dalibora, preminula je u komšiluku. Njena smrt je uslijedila nakon teškog emotivnog stresa i tuge koju je porodica preživljavala. Na njenoj sahrani prisustvovalo je tek 20 ljudi. U jednom dramatičnom trenutku Radoslav Rade Dragijević, otac porodice, izveden je iz marice da bi zapalio svijeću na grobu svoje supruge. Uprkos tome što je Svetlana Dragijević sahranjena na zidu kuće Dragijevića, u Zlotu pojavila se i 3. umrlica sa njenim imenom. Ova pojava je dodatno pojačala osjećaj misterije i nelagode među komšijama. Danas je kuća zaključana i djeluje napušteno. Kroz prozore se vidi unutrašnjost prekrivena debelim slojem paučine, što sugeriše da već neko vrijeme niko nije boravio na imanju. Radoslav Dragijević je napustio kuću, ostavljajući za sebe uspomene i tragove prošlih tragedija. Dejan Dragijević i Srđan Janković su trenutno u pritvoru. Tokom posljednjih saslušanja Janković je negirao bilo kakvu povezanost sa malom Dankom Ilić, tvrdeći da je nikada nije vidio. Međutim, pitanje o tome gdje se nalazi njeno tijelo ostaje neriješeno i potresa javnost koja čeka pravdu za Danku. Kuća Dragijevića u Zlotu danas stoji kao simbol niza nesreća koje se zadesila u porodicu. Iako zaključana i prazna, nosi sa sobom teret tragedija koje su pogodile njene stanare i ostavile neizbrisiv trag u srcima onih koji su ih poznavali. Ove sablasne scene u Zlotu posjećuju nas na krhkost života i nepredvidivost sudbine. Dok čekamo razrješenja slučaja Danke Ilića, ostajemo svjesni težine koju porodica poput Dragijevića nose, suočena sa nizom tragičnih događaja koji su nepovratno promijenili njihove živote.